zakon rame kvalitem. Iz godine u godinu rapidno raste broj hotela u Trebinju, a time se povećava i potreba za angažovanjem radnika u ovoj oblasti. Grad Trebinje u saradnji sa njemačkom organizacijom HELP ovih dana realizuje projekat obuke hotelskih recepcionera. U programu edukacije učestvuje 15 polaznika. Današnju obuku provodi kompanija Akademija 387 iz Sarajeva i njihovi predavači koji će 15 polaznika upoznati kroz današnja dva bloka o osnovama poslovanja na hotelskoj recepciji i osnovama komunikacije. Dakle, u narednom periodu do nove godine biće održana još dva dvodnevna bloka, nakon kojih će 15 polaznika steći sertifikate o položenoj obuci i steći, dakle, konačne kompetencije za rad na hotelskoj recepciji. Grad Trebinje i organizacija HELP su vidjeli mogućnost za edukaciju ovih kadrova koji se nalaze na Birovu za zapošljavanje kao grupu ljudi koji su neophodni za rad u hotelskoj industriji. Dakle, obzirom da se turizam ubrzano razvija u našem gradu, svakako će biti prostora za zapošljavanje ovih lica iz ove kategorije. Osnovni filter je bio da su oni prijavljeni na Zavod za zapošljavanje i da su u dobi od 18 do 40 godina. Za hotelskog recepcionera najvažnije su tri stvari – iskrenost, otvorenost i komunikacija. Iako su trebinski hoteli manjeg kapaciteta, posao recepcionera i u ovom gradu sve je traženiji. Definitivno jeste industrija u kojoj se razvijamo. I mogućnosti u hotelu jesu ogromne, jeste recepcija, taj neki ulazna stanica jednog hotela i onda tako i prije 20 godina sam počela i ja. I samim tim se razvila u tom i stvarila karijeru. Hoteli koji jesu, jesu manje kapaciteta, po mom saznanju, do 50 soba, tako da radimo na način da predstavljamo da su to neki više familijarni hoteli, nekako više interaktivni sa gostima, da taj školski dio načina rada jednog hotela, jel, bez obzira je li to hotel od 500 soba ili 50, srž je ista, samo da prilagodimo objekt u kojem jeste i da tu neku strukturu prilagodimo hotelima kojim oni rade i kojim potencijalno će raditi. Današnja obuka za hotelske recepcionere je treći dio programa njemačke organizacije HELP i grada Trebinja, vrijedna 10.000 maraka, u kojem je grad učestvovao sa 15% sredstava. Obuku je provela kompanija Akademija 387 iz Sarajeva.